U dvodnevnoj akciji razbijanja mreže organizovanog kriminala, policija Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu i Tuzli uhapsila je 8 ljudi, među kojima i Nasera Orića, ratnog komandanta muslimanskih snaga u Srebrenici. Osim Orića, u pritvoru su zadržani njegova bivša supruga Zahida i njegov saradnik Džermin Kadrić iz Sarajeva. Sarajevsko kantonalno tužilaštvo optužit će Nasera Orića za uzimanje reketa, odnosno kamate pod prijetnjom, nakon što ga je u jučerašnjoj akciji u jednom restoranu na periferiji Sarajeva na djelu uhvatila policija. Kod Orića i drugog ohapšenog lica, Nedima Šahinpašića, sina Senada Šahinpašića Šaje, poznatog ratnog profitera bliskog porodici Alije Izetbegovića, pronađeno je više stotina hiljada konvertibilnih maraka stečenih na nezakonit način. Sarajevska štampa, koja opširno piše o ovom događaju, tvrdi da su specijalci upali u restoran odmah nakon što je Orić preuzeo novac jedne Tuzlanke koju je reketirao, te da su ga pod prijetnjom oružja oborili na pod i vezali. U odsustvu više zvaničnih informacija ne isključuje se mogućnost da je Orić reketirao i Damira Pazlića, čovjeka s kojim je u trenutku hapšenja sjedio za istim stolom. Pazlića je policija također privela na informativni razgovor zajedno sa Beograđaninom Branislavom Cvjetičaninom, zvanim Svič, o kome nije saopšteno više podataka.